Sad ovdje narodno postavlja se ovdje sad pitanje šta je to, kako šerijat gleda na blagodati, šta su to blagodati u stvari, prave istinske blagodati koje ljudi imaju na dunjaluku. Naravno, one su raznorazne, znači imamo blagodat zdravlja, blagodat imetka, blagodat djeci i tome slično. Da vidimo neke šerijatske tekstove koji govore o tome. Naravno, imamo kuranski ajet u kojem uzvišeni kaže da u stvari blagodati koje Allah nama dao da su one neizbrojive. Da njihov broj je teško, znači, i utvrditi koliko blagodati mi imamo. Mi toga često nismo svjesni. Zaokupljeni smo našim svakodnevnim životom pa ne razmišljamo o tim stvarima. A nekad obična mala stvar je sa strane islama šerijata velika blagodat, a mi nismo svjesni. Pa kaže Ibn Ređeb, kaže Maksud, kaže an Allah ta'ala en'ama ala ibadihi bima la yuhsunehu. Kaže, želi se ovdje reći da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah uzvišeni, je dao svojim robovima toliko blagodati da oni toga da je ne mogu ni izbrojati. Kao što došlo u Kur'anskom ajetu, وَإِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Ako bi brojali, kada bi brojali Allahove blagodati, ne bi mogli izbrojati. Znači, blagodat koji mi uživamo sami tim, što živimo. I to je zanimljiva stvar, ono kad kažemo, Allah šanu stvorio kafira i odredimo da bude na kufru i na kufru umre i bude kažnjen u džehennemu. Ono kad nekom dođe dilema toga kako Allah šanu, kako ta odredba, nikak šubhu ima nekakvu. Dovoljno se kaže, pa dovoljno je kafiru što je bio živ, što je živo blagodatno. To od Allaha fadla on. I to mu je hedija. Ako ćemo je gledati kaderski. Znači osoba samo da je živa i da uživa bilo kako blagodatno, to je dovoljan fadl od Allaha dželešanu njemu. A da ne kažemo još druge stvari koje se dodaje na to. Uglavnom, ovo ovdje što spominje ovaj kuranski ajet koji govori da u stvari mi blagodati ne možemo ni izbrojati, kao što kaže uzvišeni u suri Ibrahim i na drugim mjestima. Allah dželešanu traži od nas određenu vrstu šukra na te blagodati. Znači da budemo zahvalni. Da budemo zahvalni na tim blagodatima. Mi smo do sad govorili da u šerijskim tekstovima zahvalnost dolazi sa dvije riječi. Imamo hamd, koja mi također prevodimo zahvala, i šukr, koji također prevodimo zahvala. Razlika između toga dvoga je, rekli smo šta? U čemu razlika između ovog dvoga? Ima li razlike uopšte? Ili su to dva sinonima? Ima razlike. Koja je razlika? Dobro, jedna suštinska, glavna razlika između hamda i šukra. Nije to. Nego glavna je stvar u tome da hamd, kako se izražava zahval? Samo riječima. Znači, kad kaže neko alhamdu rabbil alemin, jahmedullah, znači riječima hvali Allaha dželešanu. Dok šukr biva i djelima. I to potvrđuju na šerijski tekstovi. Da kada dođe kontekst da se zahvala Allaha dželešanu čini djelima određenim, znači ne samo jezikom, nego djelima, znači udovima tijela, da se koristi riječ šukr. Uglavnom, to je ta suštinska razlika među dva ova termina. Kad govorim na arapskom jeziku, kad se vraća na arapski jezik, mada kod nas se prevodi jedno te isto. Znači, Allah dželešanu za ove blagodati traži od nas šukr, a to znači zahvalu i jezikom i djelima. Da bi Allah dželešanu bio zadovoljan sa nama, sa ovim blagodatima koje je nama dao.